Jedna svevrsna prezentacija našeg projekta koji smo radili u saradnju sa USAID-om, a koji je implementirala naša razvojna agencija SEDA. U pitanju je studija o korištenju biomase na teritoriji grada Novog Pazara i opština Sjenica i Tutin. Jedan izuzetno važan, strateški važan dokument za razvoj Novog Pazara, naravno vrlo bitan i za opštine Sjenica i Tutin u smislu da ne naprave neke kardinalne pogreške u izboru energenta kada oni budu radili kotlarnice, gradske kotlarnice, dakle sistem daljinskog grijanja, a kao što smo čuli neke najave, Tutin se već priprema za to. Konferenciju planiramo već 13. ovog mjeseca u hotelu Tadž. Biće prisutni svi ljudi koji su bitni u struci, koji su eminentni predstavnici i ministarstava kako energetike, tako regionalnog razvoja. Prisutni će biti predstavnici Univerziteta Beogradskog, Novosadskog, Univerziteta iz Novog Pazara, sa fakulteta šumarstva, sa mašinskog fakulteta. Dakle, svi oni koji mogu da doprinesu, svi oni koji mogu da daju svoj doprinos da studija kada izađe, kada bude i konačno još štampana, ima onako jednu težinu.